Novi šef odjeljenja za zdravstvo vlade Brčkog distrikta Asmir Mujanović kaže da ova dva moderna i savremeno opremljena vozila hitne pomoći znače nastavak aktivnosti na jačanju kapaciteta brčanskog zdravstva, konkretno službe hitne medicinske pomoći. Koja će, nadamo se, uposlenicima javne zdravstvene ustanove omogućiti pružanje kvalitetnije zdravstvene usluge u hitnim slučajevima, za koje je vlada Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine izdvojila 500.000 konvertibilnih maraka putem odjeljenja za zdravstvo i ostale usluge. Do kraja ovog mjeseca slijedi otvaranje više ponuda za daljnje savremeno opremanje javne zdravstvene ustanove, dodaje šef resornog odjeljenja. Gradonačelnik Brčkog distrikta Zijad Nišić, koji je također prisustvovao simboličnom činu početka korištenja novih sanitetskih vozila, je posebno naglasio da je njihova nabavka plod visokog nivoa svijesti aktuelne vlasti o potrebama podizanja standarda zdravstvenih usluga u distriktu na viši nivo, a u skladu sa potrebama stanovništva ove lokalne zajednice. Danas smo dobili dva sanitetska auta. Ona su po svojoj opremljenosti, po svom dizajnu i karakteristikama u vrhu vozila za ove svrhe. Ovo praktično nisu vozila za duge i brze transporte, to je praktično jedna mini ambulanta u kojoj se mogu obaviti visoko specifične medicinske usluge, dakle do kompletne kardiopulmonalne reanimacije, tako da je ovo vozilo nešto što je neophodno i što pravi jedan komfor u transportu, pogotovo teških pacijenata i povrijeđenih u saobraćaju nekim drugim nesrećama. Možda čak i važniji detalj od same nabavke ova dva vozila, posebno je naglasio gradonačelnik Nišić, jeste obučenost kadrova mladih ljekara i medicinskih tehničara kako bi brčansko zdravstvo u svim segmentima bilo na nivou zahtjevnosti pacijenata savremenog društva. Koji su savršili, da kažem, sve tehnike reanimacije pacijenta, što je, da kažem, u medicini najspasonosnija intervencija, tako da je možda to i veća vrijednost, ali u kombinaciji sa dobrom opremom, dobrim sanitetskim vozilima i tom stručnošću, to je nešto što je veliki benefit za naše pacijente. Načelnica službe hitne medicinske pomoći u Brčkom Jasminka Bradonjić kaže da je danas veoma srećna i kao rukovodilac i kao ljekar. Bili smo uporni više od godinu dana da poboljšavamo, ako ništa, opremu, a boga mi i ove sanitete koje smo za danas dobili. Dobili smo dva nova saniteta zahvaljujući vladi distrikta Brčkog distrikta. Načelnica Brčanske službe hitne pomoći kao posebno značajnu činjenicu ističe da je tokom protekle godine uz veliku pomoć Zavoda hitne pomoći kantona Sarajevo uspješno edukovan i tehnički i ljekarski kadar. Cilj nam je da se osposobimo za pružanje što kvalitetnije usluge građanima, istakla je.